Naša gošća u nastavku je Snježana Cvić-Amulić, načelnica odjela za observatorsku seizmologiju Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Dobro nam došli. Evo za početak, kolika je bila razorna moć potresa i je li ovo bio jedan od jačih koji su se dogodili na ovom području? Pa, kao što ste rekli, sinoć u 23 časa i 7 minuta se desio jedan vrlo jak zemljotres. U poslednjih godina, znači na prostoru Bosne i Hercegovine, se nije desio tako jak zemljotres kao što je ovaj. Preliminarni podaci kažu da je to magnituda 5,8 stepeni po Richteru i taj zemljotres u samoj epicentralnoj zoni bi po našoj proceni intenzitet je od 7 do 8 stepeni po Merkaliju. Znači, sve ono što su ljudi naveli u Ljubinju, Stocu, najbliži, znači, epicentar je Berkovićima, nekih 2 km južno od Berkovića. Takav zemljotres je bio i 2005. godine, samo manje magnitude, a na tom području je moguće očekivati zemljotrese jačih, odnosno većih magnituda nego što je bio zemljotres ovaj noćas. Znači i 6 i čak malo preko 6 stepeni po Richteru. Nakon prvog tog potresa uslijedio je onda i niz slabih. Znamo da se potresi ne mogu predvidjeti, ali znate li dokada se evo mogu očekivati ova naknadna podrhtavanja tla? Pa za ovako jaki zemljotresi sigurno će naknadnih udara biti u nekom periodu najmanje od pola godine do godinu dana. Tu ne možemo da vam kažemo tačno koliko, ali u narednom periodu se očekuje. Znači u prvim ovim danima mnogo više, a kako vrijeme bude odmicalo, naknadni udar će sve biti slabiji i slabiji, tako da će ono posle nekog vremena iščestiti. Ali ovo je normalna. I sami ste malo čas rekli da se može očekivati još potresa, jačih potresa, jer je na takvom tlu. Dakle, koliko je trusno područje na kojem se ovaj potres dogodio? Da vam kažem, inače, Hercegovina važi za seizmički aktivno područje i znači područje sa visokim seizmičkim hazardom, tako da je vrlo moguće nas seizmologe ne može da iznenadi jedan ovakav potres, zato što ga možemo svakodnevno očekivati. Sad, kad će se on desiti, kao što znate i sami ste rekli, mi ne možemo da znamo i niko to ne može da predvidi, ali ovakve potrese možemo očekivati u nekom narednom periodu. Znači, za generisanje nekog jačeg potresa ipak je potrebno malo više vremena, znači malo duži vremenski period, ali s obzirom na hazard, seizmički hazard u Hercegovini, nije isključeno da se oni u narednom periodu, znači kroz, neće dešavati. Evo, za Hercegovinu ste kazali koliko je područje Balkana uopće trusno tlo. Mogu li se na ovim prostorima očekivati jaki potresi? Da, svakako. Kao što statistika pokazuje, znači u prethodnom periodu, u nekakvom istorijskom, imali smo vrlo jake potrese. Nedaleko odatle je Dubrovački rasjed, odnosno Dubrovačka seizmogena zona koja je generisala zemljotrese i do 10 stepeni po Merkaliju. To je bilo davno, 1667. godine, ali bez obzira, znači ako se jedan zemljotres desio nekad na tom području takvog intenziteta, vrlo je moguće, znači da se može očekivati i u nekakvoj budućnosti. Ono što želim da kažem, da zemljotresi su prirodna pojava i možemo ih očekivati svakodnevno, ali ono na šta čovjek može da utiče, to je sigurna gradnja. Znači, da se pridržavamo ovih aseizmičkih propisa o projektovanju i građenju. Znači, to je jedini način na koji čovjek može da utiče kad je zemljotres u pitanju. Sve drugo je potpuno dolazi stihijski, nenajavljeno, prirodna pojava na koju nema bukvalno nikakav uticaj. Gospođo Cvić-Amulić, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i što ste govorili za Al Jazeera. Hvala i vama na pozivu.